Ali Allah prijeti u svakom čovjeku koji se smijava. Najveći stepen ismijavanja je ismijavanje sa Allahom i njegovim poslanikom. To je najveći stepen ismijavanja, čovjek tim postupkom postaje nevjernik. Ili ismijavanje sa dijelom vjeri, sa propisom vjeri, bez obzira koji to propis bio. Do te mjere da učenjaci svih mezheba kažu osoba koja se ismijava sa misvakom i kaže. Običan mali propis, ti se ismijavaš. Sa propisom vjeri, znači iz vjeri. Mi svi znamo, doću i kažemo, je li to moguće? Pa jest moguće, Allahu ekber. Jer čitaš u Kur'anu, u suri Teube, kada su poslanik alejhi selam i njegovi ashabi bili u bitci, i došao čovjek rekao jednu rečenicu. Tu rečenicu danas, Allaha mi kod nas dobiješ odlikovanje na bini, ono, kako si dobro rečenicu rekao. Došao čovjek rekao, kaže, nismo vidjeli ljude veći stomaka i veće kukavice od učača Kur'ana. Tu sam rekao. I kaže jedan ashab, to govoriš za učača Kur'ana, sad ćete prijaviti Allahom poslaniku. Ne možeš vidjeti učača Kur'ana pred ashabima, možeš pred bošnjacima. Sad njih pred bošnjacima možeš opet pod. Ovo će opet opet. Učač Kur'ana, to je. Daj, ali. Ma nema, to radi što hoćeš. Nema svetosti. Svako sebe danas dopustio da omalovažava najveće islamske autoritete u svijetu. Bez obzira kojoj struji pripada. Pazi, govorim jednoj struji. O bilo kojoj struji pripada. Govorim neutralno. Koliko ljudi, običnih ljudi, u svoja usta uzme Allahove evlije i napada ih. A mi ne znamo koja je Allahova evlija. Ti možda napadaš insana koji je čitao svoj život podvijedio ovoj vjeri. A ti nisi ništa uradio. Allah kaže u hadisu kuciju, kaže, ko naudi mom evliji, ja mu rat objavljujem. Zavrati što Allah bude zavratio. Kažeš riječ zbog koje moraš možda godinama raditi da bi oprao što ste rekao jednom riječu. Dođeš kaj svi su alimi, izdajice, radi za tagute i ovako onako, pliješ. Na sudnjem danu dođeš ti da položiš račun kolone ljudi, alim do alima, hoće svoj hak. Hoće, možda je bilo među njima 10-20% takvih koji ti rekao, ali ti se rekao da su svi oni isti. Da dođu ljudi kod tebe kažu, hoćemo hak svoj. Ostaćeš miski i neš imat ništa. Poslanik kada je sam pita ashabe, znate li ko je muflis? A muflis je čovjek koji je bankrotirao, pa nema ništa. Nema filsa, a fils je manje od dinara, znači nema fjeninga. Kažu, Allah poslije, to je čovjek koji nema ni dinara, ni dirhema, ni zlata, ni srebra, znači, ne ništa, to je muflis. Kaže, nije, muflis je insan koji na sudnjem danu dođe sa djelima ko bijela vrda. Kaže, uvrijedio ovog, udario ovog, pojio ovaj metak od onog, pa uzmi ovaj za svoje, ovaj za svoje, ovaj za sve ste sami. To je muflis. Miskin. Radio, nije prazna priča, radio čovjek. I naradio bijela brda dobrih dijela, ali pričao je dijelio koliko je imao. Sve podijelio, ostalo ništa ne ima. To pazi šta pričaš. Znači ovi ljudi, kad su rekli učenicu, o ja sam ošao poslaniku je sam. Kaže, ja dolazim poslaniku, ove objava stigla prije mene. Kaže, ste bili 50 metara, 10 metara, koliko je bio rekao. Objava stigla prije mene, kritna situacija. Znači tako se ti odnosi prema učačima Kur'ana, prema sahabima. Ljudima koji je Allah izabrao za poslanika ili sredna da budu njegovi ashabi. Oni odabrao, ti ih ponižavaš. Ti ponižavaš Allahovu odluku, jer su ti ljudi dosljedni i zaslužuju da budu uz poslanika ili sredna. Kaže ona, Allah kaže, njima kaže, kul, e billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un. Kaže on dolazi do poslanika se kaže, innama kunna nahudu wa nal'ab. Kaže, mi smo se samo, kaže, igrali, zabavljali. Mi smo i to ozbiljno mislili. Ima li to za opravdanje? Kaže, Allah poslanik je sredan popio se na nehalu za svoju ideju. Oni ga zaustavljaju. Oni, onaj, da kažem, gura od sebe i kaže im, kaže, zar se Allahom i njegovim poslanikom i njegovim ajetima ismijavate, kad ke fertum bade imanikom. Vi ste postali nevjernici posle imana. Izver je izašao zbog riječi. Zbog rečenice koju je rekao. Rečenicom uđeš, rečenicom izađeš. Nije ovo kršćanstvo da može izaći. Kod kršćana dođe čovjek u crkvu, opsuje sve živo i mrtvo u kršćanstvu. Kaže, pop, ne može izaći. Ti si kršćanin šta god hoćeš. Nema kufra u njih, ti kad čuli da su upite kvil nekoga. Nema kufra u njihovoj vjeri.
Jer oni ovako lako ljudi bježe od njih. Jer te tekfir osjeći sam to. Ne nikog. Da oni ne tekfire. Ali kod nas ima kufr. Uđeš rečenicom, izađeš rečenicom. To je islam. Opsuješ Allaha, odšao. Završio svoju misiju. Nema kada na dženaze, nema nikakvih islamskih propisa, da se ti si musliman čovjek. Opsovao Allaha, opsovao poslanika, opsovao propis vjeri. To su najveći oblici ismijavanja. Odmah poslije toga dolazi ashab. Ljudi koji je Allah odabrao da pomognu u vjeru. Za koje je Allah rekao, radi Allahu anhu. O radu anhu. I ako ikad čuješ kakvu priču, u kojoj ljudi pričaju o njima, u dazi. Nije to dobro, to je, bolite se trofašno struno si igraš. I pipkaš tamo, sve razi se hoćeš. Ali sa sahabima ne dira. Jer nije Allah voli. Nima Allah kaže, ja sam sa njima zadovoljan, a ti kritikuješ. Nema ti mjesta, brate dragi, to ti je situacija bezizlazna. Zatim učenjaci, kao treća skupina ljudi, za koje Allah kaže, šehid Allahu ennehu la ilaha illa huva wal melaike, walul ilmi qaiman bil qist, Allah svjedoči da nije drugo Boga osim njega, i meleci, i učenjaci. Učenjaci, koji kod Allah imaju posao mjesto da je poslanik za njih rekao da su oni nasljednici njegov. I dođe danas neki Bošnjak. I sve to zripo. To je katastrofa. Katastrofa nepoznavanje, poštivanja islamskih učenjaka. Svih mezheba, svih struja, nema bezgriješnih ljudi. Nigdje nema bezgriješnih, niko nije bezgriješan. Na grešku ćemo upozoriti, ali ostaje ona osnova hajra koja se nalazi u insanu. Neće nas priječiti da upozorimo njegovu grešku, ali u isto vrijeme nećemo rušiti ono što je on doprinio ovom umetu i ovoj vjeri.